Na posljednjoj sjednici općinskog vječa Župe Dubrovačke koja se održala 19. prosinca, između ostalih točaka vječnici su se dotakli one vezani za nadzorni odbor komunalnog društva Župa Dubrovačka DOO. Još 2019. godine na sjednici općinskog vijeća jedan od članova nadzornog odbora razriješen je dužnosti, a na njegovo mjesto imenovan je novi član da bi član koji je tada, nakle 2019. godine razješen dužnosti, sada ponovo bio vraćen u nadzorni odbor i pregledavanje zapisnika ustanovili smo da je zapravo on e, cijelo vrijeme kroz taj period kad zapravo nije bio član nadzornog odbora, nazočio sjednicama nadzornog odbora i e, potpisivao e, izvješća o radu nadzornog odbora a na naše pozive načelnik općine Župa Dubrovačka Silvio Nardeli danas ipak ne odgovara. S druge strane, iz oporbe ne štede kritike. Mi ovim putem uh, izražavamo zabrinutost uh, jer to pokazuje da se u općini radi na jedan način. Svjedoci smo da se u nadzorni odbor imenuju po političkoj uh, podobnosti i da se na taj način ove vodeće stranke uh, jednostavno dodvoravaju svom članstvu. A na Facebook profilu oglasio se i jedan od članova nadzornog odbora koji je na tu poziciju imenovan na sjednici općinskog vijeća 2019. godine. Ono što ovdje ne piše, kad mi je već spomenuto prezime, jest da sam ja na tu poziciju imenovan bez mog znanja. Nakon što su mi naknadno javili da sam u tom odboru, ja sam poziciju odbio, kao i svako bavljanje politikom. Sve ostalo nije bilo u mojoj moći. Dakle, nisam nikad bio u tom odboru, novce od naknade nisam dobio, niti ih želim. Pitaju se mnogi tko je u tom vremenu primao novčanu naknadu člana nadzornog odbora i u kojem se sastavu odbor onda sastajao. Stanovnike Župe Dubrovačke nadzorni odbor godišnje košta 48 tisuća kuna. Nadzorni odbor Župa Dubrovačka D.O.O. prošle godine je ukupno šest sjednica. Prosječno trajanje te sjednice je bilo 32 minuta. Što jednostavno računicom dolazimo do zaključka da sat rada nadzornog odbora stanovnike općine košta 16.300 kuna. A stanovnicima Župe Dubrovačke kažu iz oporbe nije ovo jedini takav odbor kojeg financiraju. Objašnjavaju kako nadzorni odbor Groblja Dubac župljene godišnje košta 104.000 kuna, a nadzorni odbor tvrtke Mlini DOO za poslovne usluge 48 tisuća kuna. Kažu, nadzorni odbori ne bi bili toliki problem da se za članove biraju ljudi iz struke, a ne po stranačkoj pripadnosti.